Privremena odluka o poravnanju duga po osnovu indirektnih poreza, prema kojoj Federacija treba Republici Srpskoj uplatiti nešto manje od 13 miliona maraka, stupila je na snagu. Tih 13 miliona posljedica je poravnanja prema kojim je od duga Federacije Republici Srpskoj za 2010. i 2011. odbijen dug Republike Srpske Federaciji za prvih 6 mjeseci ove godine. Neopravdano ogromne razlike razlog su za sumnju da je politika upetljala svoje prste, ali da očito stand-by aranžman sa MMF-om za zvaničnike u federaciji nema cijenu. Sredstva od indirektnih poreza dijele se na osnovu krajnje potrošnje. U Državnom ministarstvu financija ističe se kako postoje informacije da je privrednicima iz Republike Srpske naređeno da svu krajnju potrošnju prikazuju na Republiku Srpsku. Meni su, ja sam to već prije godinu nešto izjavio, privrednici iz Republike Srpske dolazili, pitali me da li je to krivično djelo, njima je naređeno. Zbog toga je tvrdi 2010. i 2011. došlo do naglog porasta krajnje potrošnje u tom entitetu, jer drugih razloga nije bilo. Niti su imali više stanovnika nego što su imali, niti su imali značajan razvoj privrede. Znači, jasno je bilo da je došlo do nekakvih manipulacija. Zbog svega, Federacija Republici Srpskoj navodno dužna 36 miliona maraka, no, ističe Kasumović, nakon medijskih pritisaka, Federalno ministarstvo pojačalo je kontrole. I evo vidite, samo za 6 mjeseci ove godine Republika Srpska Federaciji treba vratiti 22 miliona. Postavlja se pitanje, ističe Kasumović, šta je s revizijom za protekle 2 godine, jer u 2 godine se ništa promijenilo nije. Radi se o jednostavnim manipulacijama gdje su zakidani građani Federacije i zato je odgovorna federalna vlada i Federalno ministarstvo financija. S druge strane, federalni ministar tvrdi da vjeruje računici Uprave za indirektno oporezivanje, no ističe, odluka o poravnanju zato i jeste privremena. Kontrole se nastavljaju, podilaženja RS-u nema. Tvrdnje Kasumovića kaže špekulacije su. Sve što je u vezi sa neizravnim ili indirektnim porezima je u nadležnosti Uprave za neizravno oporezivanje. No nije Krajina baš uvijek vjerovao računicama institucija. Držimo da je to na temelju prikazane krajnje potrošnje, a one stvarne. I zato smo i predložili da umjesto prikazane krajnje potrošnje bude kriterij uplaćene i PDV. Na osnovu čega? Kad je se počelo to kontrolisati u ovoj godini, za 6 mjeseci Republika Srpska treba 22 miliona vrata. Zbog čega je, dok nije kontrolisao, federacija davala Republici Srpsku? Nego određene stvari se koordiniraju na vladi, jer ovo su stvari, kažem, vrlo bitne, vrlo osjetljive. Ipak, o mogućnosti da je u pravu Kasumović govore i informacije od članova Upravnog odbora Uprave za indirektno oporezivanje da ogromne razlike zaista čude, jer niko osim ministara financija nije imao pristupa izvještajima o kontroli krajnje potrošnje koje je uprava provela. Da jesu, tvrde, rasprava bi možda i otišla u nekom drugom smjeru. Iz svega jasnim se čini da je aranžman sa MMF-om važniji od bilo čega, pa i od toga da se koji milion više da Republici Srpskoj. No zaboravljaju federalni zvaničnici da od, među ostalim, i ovih novaca, zvanična Banja Luka će nastaviti plaćati lobiste diljem svijeta i otvarati svoja predstavništva, udarajući tako na suverenitet i integritet Bosne i Hercegovine.